Premijer Srbije Aleksandar Vučić najavio je zajedničko obeležavanje Dana sećanja na stradale Srbe poput Vidovdana i Dana proboja u Jasenovcu. Sa sednice je upućen jedinstven stav da rezolucija britanskog parlamenta ne doprinosi pomirenju, već ugrožava stabilnost u Bosni i Hercegovini. To će uvek u budućnosti biti dan žalosti i u Republici Srbiji i u Republici Srpskoj i zajednički ćemo ga obeležavati baš onako kako ćemo i sutra, prekosutra, zajednički obeležiti i Vidovdan i kao što smo obeležavali dan proboja u logoru Jasenovac zajednički. Vlada Republike Srpske zatražila od srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji je predsjedavajući predsjedništva BiH, da stavi na dnevni red i potom izrazi svoj negativan stav po pitanju prijedloga rezolucije o Srebrenici i iskoristila priliku da tim zaključkom obavijestimo predsjedavajućeg predsjedništva BiH da je to stav Vlade Republike Srpske. Pozivam predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodina Ivanića, da zakaže sednicu predsjedništva Bosne i Hercegovine kako bi predsjedništvo donelo stav o rezoluciji koja je uperena protiv Republike Srpske, a potpuno otvoreno vam kažem da je uperena i protiv interesa Srbije. Predlog rezolucije Britanije smatramo lošom ponudom, nepristojnom ponudom koju nam šalju. Odbijamo je kao nepotrebnu, kao onu koja može samo da unosi više problema u Bosni i Hercegovini nego što može da unese ono što je svima potrebno, to je pomirenje. Osim zajedničkog stava oko obeležavanja godišnjice u Srebrenici i ekstradiciji Nasera Orića, dve vlade potpisale su u Beogradu memorandum o saradnji u oblasti saobraćaja i saobraćajne infrastrukture, te unapređenju odnosa Srbije i Republike Srpske. Sljedeća zajednička sednica vlade Srbije i Republike Srpske zakazana je u Bratuncu.